Klub malog fudbala Nova Pazova predstavlja tradicionalni božićni turnir u malom fudbalu od 23. decembra do 14. januara u sportskoj hali osnovne škole Rastko Nemanjić Sveti Sava u Novoj Pazovi. Pozivamo ekipe da se prijave za seniorsku ligu i privrednike za biznis ligu. Nagradni fond iznosi 500.000 dinara. Prijave putem telefona 064-135-7610 i 064-207-2042. Generalni pokrovitelj turnira, opština Stara Pazova.